Opsiyona karşıya kat otvoreli Novi Bolivar. Şeyiz. Lilla'dayı 5-4 kilometre. U Dalimoy'u ime. Osam Oktav var. Dva Hillada i 16 godina. Gotovo će biti 10 mjesec prije dali. U bulevar novi otvorili. Općina mislio i dali moje ime. To je zahvalim. Znak zahvalnosti. Vaše što ja, ste uradili za općinu. Ja bio sam načelnik u Karšijaku. Gotovo 18 godina ostavio sam posao. Oni ne zaboravili šta radimo, vidiju i dali ovako poklon. I moj unuk, imam 6 unuka, jedan unuk, unuk nosi moje ime, Ahmet Kemal Baysak. Rekli unuka, mi dali smo tvoje ime. I onče, Ahmet Kemal Baysak. Kula fala, veliki seremoni bio ovde. I dolazio Cumhuriyet Halk Partisi General Sekreter Kemal Kılıçdaroğlu. 10 yıl otvoruyor. Fala. Fala ama gülsün. Kemal Bey, razgovarali smo o tome da ste vi osoba koja je spojila dosta i ljudi, ali i opštine iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Koji je tu broj opština koji ste vi povezani? Sad imamo list, najmanje 30 općina. Ja odmah ne mogu da reći koliko opština, samo mogu reći prvo Mostar i İzmir u Bosna-Hercek i Tursoy. Prvo Braçak'a, ono posle duruyor. Posle Zenica Karşıyaka. Zenica Karşıyaka. Balçova Foylisa. Bihaç Kuşadası. Çazin Urla. Sanski Most Bergama. Sanski Most Bergama. Tuzla, Morava, pardon, Sanski Most Bergama, Tuzla, Morava, Daimaniye 3-10, Srebrenik, Edremit i Aydın, onu uçuşuna kapayım ben, Nisaz'a. İma Aliaga Kaka. Aliha Kakan, dobro radio, Aliha Kakan, dobro radio. E, nije samo od grada grada braća, imamo Zeniski gradiće i Izmirski Halil Begut. Tu je selo. Prvo obrativnije između dva sela. Dva sela, prvi put. Kemal Bey, možete nam nešto više reći o vašem porijeklu? Dakle, od Toprak, odakle su vaši? I tom historijatu, kakve je porodica u Turskoj? Ja sam Grevo Ahmet Kemal Baysak. Naša familija živio u Ljubinje. Posle od Ljubinje izlazili jedan ruh Mostar, jedan ruh Sarajevo, jedan ruh dolazi u Turskoj od Ljubinje. Moji majke strana od Trebinje, Rezulović familija. Moji supruga, babo je Čatović, majka je Bračković od Trebinje. Austrija Ugarska ulazi u Bosna-Hercek. Naša familija odmah rekla, mi sad ovdje ne možemo živjeti. Austrija Ugarska dolazi. Oni odmah preselili u Turskoj. Ja sam četvarska generacija. Mi veliki šans
smo bili, nikad ne smo prekinili ko ostoje u Bosnaci, ko došao ovdje. Sve smo bili čitav život vezeni. Rodinski vezeni. Vezeni bili smo. Ovo je veliki šans. Zahvaljujem gospodinu Kemalu Bajsaku na dakle, ovom jednom intervju. Zahvaljujem na gostoprijimstvu. I ako Boga vidimo se u Bosni i Hercegovini, Kemal Bajsak je prisutan u Bosni i Hercegovini desetine puta godišnje. Nebrojeno puta u životu je posjetio Bosnu i Hercegovini. Onaj, gospodina Kemala Bajsaka možete sretiti u svakom dijelu Bosni i Hercegovine, pa evo i Balkana. I čast nam je što je naš prijatelj, čast nam je što nam je bilo domaćin. I ako Boga vidimo se i budemo da budete i naš gost u zemlji. Može samo za kraj da nam da pošalje poruku Bošnjacima u Bosni, a i u Turskoj. Znači poruka za Bošnjake Bosne i Turske. Nešto univerzalno, nešto što će da ih, da ih dodirne. Nikomu nemojte čekat pomoć. Nikad nemojte čekat pomoć. Turska strana i bosanska strana. Treba dječi prije dobro da uči. I jedan, dva, tri drugi jezik da znaju. U fakultet koji branš bio, Bože, da dobro uči. Ako čovjek uči, može dobro misliti.